Poštovani gospodine predsjedniče Sabora, poštovana gospodo potpredsjednici Vlade, poštovani gospodine ministre, poštovani gospodine državni tajniče, sehr geehrter Herr Bürgermeister, meni je veliko zadovoljstvo u samo par dana ponovno biti u Neuropinu i tada smo vidjeli jednu veličanstvenu priredbu. Tada je jedan moto bio da je jedan važan dio hrvatske ukupne tradicije su veliki sportski rezultati, posebno naših vatrenih, na čemu smo svi ponosni. No danas možete vidjeti i neke druge aspekte hrvatske tradicije, hrvatske kulturne baštine, hrvatskog turizma, hrvatskih prirodnih ljepota. Mislim da je jako bitno da i prepoznate i tu važnu stranu naše prekrasne domovine. Vor ein paar Tagen war ich hier in Neuruppin und es war wirklich eine fantastische Veranstaltung. Ich bedanke mich, Herr Bürgermeister. Damals haben wir unsere Tradition in Art und Weise Sport gezeigt. Jetzt haben wir eine wunderschöne Ausstellung, eigentlich zwei wunderschöne Ausstellungen hier, damit die deutsche Publikum kann sich über kroatische Natur, aber auch kroatisches Tourismus mehr informiert sein. Zaista mislim da je jako krasno da je Hrvatska turistička zajednica, gospodin Kristijan Staničić koji će nam se kasnije pridružiti, prepoznala važnost sjevera Njemačke, da danas možemo prikazati upravo ljepote Republike Hrvatske, zbog toga što nam je svima poznato da je Njemačka prvi partner Hrvatskoj u turizmu. Dakle, Njemci su najčešći gosti, najvećem broju gosti u Republici Hrvatskoj, ali mi posebno drago što čuje od gospodina Kristijana Staničića da vidimo jedan outreach, rekao bih, i prema sjeveru Njemačke. To je jako bitno i zbog toga sam uvjeren da će sadašnja izložba, ali i naši vatreni na Europinu dati poticaj i gostima iz sjevera Njemačke da u što većem broju dođu u Republiku Hrvatsku. Bei uns ist es so, dass Tourismus spielt eine wichtige Rolle. Deutschland ist Partner Nummer 1 in Tourismus für Kroatien und wir haben wirklich sehr gute Prognosen für 2024. To će vjerojatno ministar turizma isto reći da su dobre i jesu procjene za ovu godinu. Deswegen es freut mich sehr, dass kroatisches turistisches Verband Tragikio und Herr Kristijan Staničić, die wird ein bisschen später kommen, sich fokussiert sind auf Norddeutschland. Die meisten Touristen aus Deutschland sind aus Bayern, aus Baden-Württemberg, aus Hessen. Jetzt haben wir eine klare Richtlinie auch für Norddeutschland. Želio bih samo na kraju reći da je koliko je značaj Njemačke i koliko je značaj sjevera Njemačke i činjenice da su i naši vatreni na Europinu pokazatelj da su najvažniji ljudi, neki od najvažnijih hrvatskih dužnosnika danas sa nama, predsjednik Hrvatskog sabora, dva potpredsjednika vlade, ministar turizma, predstavnici Hrvatske turističke zajednice, pokazatelje koliko ste nam bitni i važni i za mene osobno veliki poticaj da napravimo iskorake u svakom pogledu i u sjevernom dijelu Njemačke. Wie wichtig ist Neuruppin und Norddeutschland für Kroatien, zeigt die Tatsache, dass die Spitzenpersönlichkeiten aus Kroatien da mit uns sind, Herr Präsident des Parlamentes, zwei Vizepremierministern, touristisches Minister auch dabei und auch einen starken Einsatz von Touristisches Verband in Frankfurt und Kristijan Staničić u Zagreb. Zaboravio sam reći, još jednom velika hvala i gradonačelniku Neuropina. Svih ovih dana uvjerili smo se za jedno veliko gostoprimstvo i napravili ste za nas sjajne stvari u Neuropinu, na čemu smo vam zahvalni. Ich begrüße mich und ich bedanke mich sehr herzlich für einen großen Einsatz und Unterstützung von den Bürgermeister von Neuruppin. Sie haben wirklich für unsere Nationalmannschaft sehr viel gemacht und ich bedanke mich sehr. Na kraju, našim dragim prijateljima, domaćinima Njemačkoj želimo puno uspjeha i večeras, a za naše vatrene sa srcem, nadam se, veliki uspjeh i pobjedu sutra u Berlinu. Wir wünschen alles Gute für deutsche Nationalmannschaft, aber wir drücken die Daumen für Kroatien morgen am Samstag in Berlin. Hvala vam lijepo još jednom.